149. dana rata u Ukrajini nastavljaju se borbe na istoku i jugu zemlje. Rusija proširila spisak neprijateljskih zemalja, među kojima je i Hrvatska. Potpisan sporazum o izvozu žita. Sukobi u Ukrajini ušli su 149. dana. Ruska vojska tvrdi da je u jednom napadu ubijeno najmanje 300 ukrajinskih vojnika. Istovremeno, Rusija je proširila listu neprijateljskih zemalja na kojoj je sada i Hrvatska. Ruska vojska nastavlja sa operacijama u Donbasu i približava se Seversku i Kramatorsku. U napadima je balističkim projektilima prema tvrdnjama ruske vojske pogođen štab ukrajinske jedinice Crna stotina i ubijeno najmanje 300 vojnika. Kao rezultat udara preciznim oružjem, privremeno mesto razmeštaja nacionalističke formacije Crna stotina u zgradi škole broj 23 u gradu Kramatorsku Donjecka Narodna Republika uništeno je. Eliminisano je do 300 nacionalista i preko 40 jedinica specijalne opreme. Ruska vojska također tvrdi da je od 5. do 20. jula u Ukrajini uništila 4 lansera američkih višecevnih raketnih sistema HIMARS, kao i jedno transportno vozilo koje je prenosilo rakete. Sjedinjene Države su nešto ranije rekle da će poslati još 4 HIMARSA u Ukrajinu, kao i da po njihovim podacima Rusija nije uništila ni jedan raketni sistem poslat Kijevu. A Ministarstvo odbrane Velike Britanije veruje da Rusija nema dovoljno raketa potrebnih za kopnenu ofanzivu u Ukrajini, čak i dok napreduje na Kramatorski Seversk. Britanski obaveštajci su u svom dnevnom izveštaju naveli da u Donbasu ukrajinske snage nastavljaju da odbijaju pokušaj Rusije da zauzme elektranu Vuhlerska i da ruska artiljerija ostaje fokusirana na oblasti oko gradova Kramatorski Seversk. Rusija je povećala upotrebu raketa protiv vazdušne odbrane za podršku kopnenim napadima zbog kritičnog nedostatka namenskih raketa, tvrdi Britansko ministarstvo odbrane. A zvanično Moskva za to vreme proširila je spisak neprijateljskih zemalja na kojem se sada nalaze još i Grčka, Danska, Slovenija, Slovačka i Hrvatska. U saopštenju je istaknuto i da spisak neprijateljskih država nije konačan i da se može proširiti s obzirom na tekuće neprijateljske akcije stranih država usmerene protiv ruskih misija u inostranstvu. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Rusija, Ukrajina, Turska i Ujedinjene nacije potpisali su sporazum o ponovnom otvaranju ukrajinskih luka za izvoz žita, čime je praktično odblokirano 20 miliona tona žitarica koje su bile zaglavljene u silosima u Odesi. Izvoz žitarica mogao bi da počne već narednih dana, to su potvrdili ruski i turski zvaničnici. Savetnik predsjednika Ukrajine ranije upozorio da će bilo kakve provokacije Rusije u vezi sa ponovnim otvaranjem ukrajinskih luka naići na vojni odgovor, dok je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu istakao da Rusija neće iskoristiti činjenicu da će luke biti očišćene od mina i otvorene. Rusija i Ukrajina su inače veliki svetski proizvođači žitarica, ali je usled ruske invazije na susednu zemlju 24. februara došlo do velikog rasta cena hrane, što je proizvelo i međunarodnu krizu. Zapad i Ukrajina pokušavaju da prebace krivicu na sebe i optuže Moskvu da izvozi glad, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Propagandne tvrdnje Zapada i Ukrajine da Rusija izvozi glad potpuno su neosnovane. Zapravo, to je još jedan pokušaj prebacivanja krivice. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova ocenila je da je novi paket sankcija Evropske unije protiv Rusije nelegitiman i da je pokušaj pritiska na Moskvu bez perspektive. Savet Evropske unije objavio je da je proširio nelegitimne jednostrane sankcije protiv Rusije. Tako Evropska unija sa zavidnom upornošću nastavlja da samu sebe gura u ćorsokak. Osim pandemije COVID-a, glavni razlog za rast cena u agroindustriji i cena ugljovodonika je kratkovida ekonomska i energetska politika Zapada. Zaoštravanju situacije doprinose antiruske sankcije Evropske unije koje imaju za cilj podrivanje spoljnoekonomskih aktivnosti naše zemlje, uključujući i agroindustrijski sektor. Vlada Rusije ažurirala je spisak država koje, kako je navedeno, preduzimaju neprijateljske akcije protiv ruskih diplomatsko-konsularnih predstavništava u inostranstvu, a na spisak su dodate Grčka, Danska, Slovenija, Hrvatska i Slovačka. Uredba podrazumeva ograničavanje do potpune zabrane tim zemljama mogućnosti da angažuju saradnike sa teritorije Rusije u ambasadama, konzulatima i predstavništvima državnih organa.
Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko optužio je Zapad da je tražio konflikt sa Moskvom i isprovocirao rat. Upozorio je da Rusija, Ukrajina i Zapad moraju da se dogovore da prekinu rat kako bi se izbegao nuklearni sukob, pri čemu Ukrajina, kako kaže, treba da prihvati ruske zahteve. A u međuvremenu predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski obratio se građanima i poručio da se osjeća dobro, komentarišući tako lažne vesti o njegovom zdravlju koje su plasirali ruski hakeri. No što možda skazati? Ranije, majže... Evo vidite, evo me u kabinetu, nikad se nisam osjećao dobro kao sada. A loša vest za one koji plasiraju takve vesti je da nisam sam. Ima nas 40 miliona. Uz dužno poštovanje starijima, kada imate 44 godine, nije isto što i 70. Ruski gas nastavio je da teče najvećim gasovodom između Rusije i Nemačke nakon desetodnevnog zastoja zbog redovnog godišnjeg remonta. Međutim, gasna turbina koja je bila na remontu u Kanadi zaglavljena je u Nemačkoj jer čeka na dozvole iz Rusije kako bi tamo bila prosleđena. Dragana Aleksić, televizija Pink. Prema podacima Agencije za privredne registre, od 24. februara kada je počeo rat u Ukrajini do 20. jula u Srbiji je registrovano 459 privrednih društava sa ruskim ili većinski ruskim vlasništvom. Pored njih se i 1061 osoba iz Rusije registrovala kao preduzetnik. Jedna od značajnih ruskih firmi koja je najavila svoj dolazak je Yandex, od koga se očekuje da bi mogao da zaposli veliki broj ljudi. U Ukrajini ulazi u peti mjesec, za to vrijeme se uvećava broj kompanija u ruskom vlasništvu koje se otvaraju u Srbiji. To su kompanije koje su uglavnom registrovane u oblasti informacionih tehnologija, u oblasti određene trgovine, konsultantskih usluga itd. Međutim, treba istaći da te kompanije za sada ne zapošljavaju veći broj ljudi. Analitičari veruju da iako ruske firme dolaze u velikom broju u Srbiju, to neće značajno uticati na privredu. Ovo je samo preslociranje već postojećih zaposlenih sa jedne geografske na drugu geografsku lokaciju. Ukoliko se stanje ovako neka vrsta hladnog rata između Rusije i Zapada ne nastavi još duži niz godina, ne verujem da će to imati neki veći efekat po našoj privredi. Međutim, u privredne komori očekuju da će trend dolazaka trajati duže ako se uzmu u obzir najave pojedinih ruskih ekonomista da će, ukoliko se rat uskoro završi, ruskoj privredi biti potrebno da se vrati u predratno stanje bar 10 godina. Verovatno taj trend preseljavanja tih stručnjaka iz Rusije će biti nastavljen u dogledno vrijeme. Iz tog razloga svakako to je prilika za Srbiju. Prilika je ne samo u smislu da se ti ljudi zaposle u oblasti informacijskih tehnologija, nego i kao inženjeri, kao stručnjaci u oblasti, da kažemo, ovih prerađivačkih djelatnosti koje također imaju deficit za radnom snagom, kako u pogledu kvalifikovanih zanatskih poslova, tako i inženjerskog kadra. Vlada Srbije želi da privuče ruske stručnjake i uredbom koju je donela da firmama u Srbiji koje je zaposleno novonastanjena lica za kojima postoji potreba na tržištu rada plaća doprinos ukoliko zarađuju platu veću od 1800 evra. Dušan Hadžinikolić, Euronews. Kabinet ukrajinskog predsjednika Zelenskog saopštio je da je u Kramatorsku u Donjeckoj oblasti u ruskom granatiranju uništena škola i oštećeno 85 stambenih zgrada. Naša ekspertska grupa predložila je da se akcija Rusije protiv Ukrajine priznaju kao genocid. Sjedinjene Američke Države predstavile su nacrt rezolucije o priznavanju da su ruske akcije u Ukrajini genocid. Također u rezoluciji se navodi i da prisilne deportacije u Rusiju i ciljano ubijanje ukrajinskog stanovništva, kao i masovna zverstva, također predstavljaju genocid nad narodom Ukrajine. G7 će pomno pratiti obnavljanje izvoza žitarica preko Crnog mora, čime želi da onemogući rizik od dodatnog napada Rusije na Ukrajinu, kaže kanadski premijer Justin Trudeau. Sjedinjene Američke Države će smatrati Rusiju odgovornim za primjenu sporazuma o deblokadi izvoza ukrajinskog žita iz luka na Crnom moru. To je rekla američka ambasadorka u Ujedinjenim nacijama Linda Thomas-Greenfield. A Rusija i Ukrajina su uz prisustvo Turske i Ujedinjenih nacija potpisale prvi sporazum od izbijanja sukoba, ali o izvozu žita. Sporazum podrazumeva da se izvoz ukrajinskog žita preko Crnog mora odvija iz tri luke, Odese, Černomorska i Južnog. Brodovi sa žitom će izlaziti iz Crnog mora po dogovorenom bezbednom koridoru, a pratit će ih ukrajinski pomorski pilot. Deminiranje u ukrajinskim teritorijalnim vodama neće biti sprovedeno. Veruje se da će sporazum smanjiti cene žita na svetskim tržištima. Yes.
sankcije kako je...